Dogore ja neku bleju, naš kao nešto, ali nešto je kasno uveče bilo. Kasno uveče je bilo. I ja rekao, možemo tamo kasnije, je fazon oko 1-2. Rekao, ali nemo gde. I Smajlić koji plaća smeh. I rekao, i kod mene da dođeš, nemo gde da sednemo. Možemo jedino u krevetu spavaću. <laughs> a, a to je kad nisi imao ništa u dnevnoj. I nište tu naslao dalje sprdnja i na kraju nisam ne blejao, zato što ono, sam cringer, vjeruje.